Sljedeće pitanje. Kaže, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alaikum assalamu wa rahmetullahi wa barakatuh. Kaže, da li je za osobu kod koje se nađu sve četiri osobine koje je naveo poslanik sallallahu alaihi wa sallam u opisu licemjera dozvoljeno danas nazvati munafikom? A zatim dalje nastavlja, kaže, ukoliko osoba potvara i mrzi iskrene vjernike, iako je upozorena na to da je to veliki grijeh i nastavi sa takvim ponašanjem, da li je za nju dozvoljno reći da je munafik? Opširniji govor o ovom pitanju bi mi uzeo mnogo prostora, iako sam protivnik da se ovakvi ljudi olahko okarakterišu pomenutim nazivom, ipak u ovom slučaju je zbog ponašanja ovog brata prema ostaloj braći ovaj vid naziva je podoban, makar prividno. Allah vas nagradio. Odgovor na ovo pitanje sljedeći, da spominjete četiri osobine munafika su došle u poznatom hadisu kojeg bilježi mutefekon alih, bilježi ga i Buharija i Muslim u svojim sahihima. A to je od Amr Abdullah ibn Amra, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Arba'un men kunna fihi kana munafiqan khalisa." Četiri stvari koje se nađu u nekome ukazuju da je on pravi munafik. "Men kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaqi hatta yad'uha." A kome bude jedna od tih osobina, ta osobina je dio nifaka, nifakluka, licemjerstva, sve dok je ne ostavi. Ukazuje znači na dio licemjerstva u njemu. Pa je onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo te četiri osobine: iza tu'mine hane, kada mu se nešto povjeri iz nevjeri, wa iza haddefe kezeb, kada nešto priča laži, wa iza ahede gader, kada da obećanje, potpiše neki ugovor, obeća nešto, iznevjeri to, wa idha khasame fajr, a kada se u nečemu prepire, postane fađir, odnosno postane griješnik u prelaženju granica u tom prepiranju i raspravi. Ovo je što se tiče te četiri osobine koje spominjete, dok je u hadisu kod Ebu Hurajre također mutefekun alejhi, došle su tri osobine ajetul munafike, znak munafika su tri stvari: da hadete kedebe, kada govori laži, i da vaade ahlef, kada obeća ne izvrši, o i da tu'mine hane, kada mu se nešto povjeri iz nevjeri. Hele nejse, što se tiče znači ove četiri osobine, tu su one otprilike spomenute, ili jel, kad se spoje ova dva hadisa, dođe oko pet osobina. Jel? Dođe pet osobina, a to je jel, ova wa iza wa'ada ahlef wa iza ahada gadar. Znači, ako uzmemo da su jel wa'ad i ahd različite stvari, onda dođe pet osobina. Jel. Helem nejse, ovdje u pitanju došlo, kaže, ukoliko osoba potvara i mrzi iskrene vjernike, iako je pozorna na to da je to veliki grijeh, nastaje sa takvim ponašanjem, da li za nju dozvoljeno reći da je munafik? Znači, u prvoj rečenici rečeno osoba koja ispunjava četiri osobine, da li je dozvoljeno za nju nazvati munafikom? Što se tiče nazivanja jel, konkretno ljudi određeni munafiklikom, jel, takvo nešto ako analiziramo hadise i ponašanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uglavnom naći ćemo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukoravao one koji su govorimo za vrijeme ashaba, jel, da je neko od njih neke od njih nazvao munafikom. Znači, ovaj opis koji je došao u hadisima, ovaj opis ima značaj, znači upozorenja ljudi da se ne nađu ove kod njih osobine, svakog od nas pojedinačno, i upozorenje drugih ljudi. A spuštanje ove osobine, ovog propisa na određene osobe, jel, za tako nešto
za tako oko tako nečeg jel treba čovjek da bude oprezan, da se dobro čuva toga. Jer može prići u svoju kranost, odnosno da to bude jel, da to bude potvara, izmišljotna i laž. A pogotovo ako je, jel, ako je spor između te dvije osobe. Uglavnom, jel, primjera ti gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem reagovao i negirao određeno sahabima kada su neko od njih nekog drugog nazvao munafikom, kao što je primjer jel, hadis u Buhari, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao jednom od ashaba, pozvao ga da klanja dva rekata u njegovom dijelu kuće, u sobi gdje je on klanjao namaz, pa kada je klanjao, pa kada su sjedli i upitao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem za jednog ashaba po imenu Duhšan ili Duhšan, šta je sa njim, gdje je on, pa je jedan od prisutnih rekao da je on munafik. Kaže, i rekao da je on munafik jer kao naveo određene stvari, zbog kojih stvari on munafik, odnosno u smislu jel, kao da radi određene stvari što po njima liči da je on munafik. Ja. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, reagovao odmah na licu mjesta, la tako nemoj to da reći za njeg, jer je on onaj koji voli Allaha dželešanu i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno potvrdio njegov iskren iman i njegovu iskrenost. Iako se o ovom ashabu koji je rekao za njeg, učinilo po njegovim vanjskim dijelima u stvari da ima osobine munafika. Naravno, osobine munafika nisu samo skraćene na ove 4-5 stvari koje su spomenute u hadisma, jer osobine munafika su spomenute u mnogim kuranskim ajetima. Tako da ona obuhvata ogroman broj osobina, ne samo ove 4 koje su spomenute u hadisu. Drugi primjer, znači ovdje vidimo reakciju da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem reagovao i negirao njima da na osnovu vanjštine koja se njima činila jel da je on zbog toga munafik, reagovao je i potvrdio njegov iman i zabranio da ga ga smatraju i nazivaju munafikom. Drugi slučaj je slučaj Muaz ibn Džebel, također hadis u Buhari, kada je Muaz ibn Džebel inače imao jel običaj i bio imam u jednom mešidu, ima običaj u blizu Medine, ima običaj da ode prvo klanja sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u džematu namazu u poslanikovom mešidu. Pa kada bi tu završio, vratio se u svoj mešid, pa bi onda klanjao tu jel, namaz kao ima. Time je htio da uzme obe nagradu klanjanja u poslanikovom mešidu za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, a ujedno iz ovog mešida bio imam. Pa u ovom slučaju, u ovom hadisu koji spominjemo, došlo je da je jedan od ashaba, inače Ensarija, da je bio čovjek koji je radio na polju, jel, na njivi, poljoprivrednik. I da mora da rani na njivu, da ide da radi poslove. Jel. Pa Muaz ibn Džebel i to što bi zakasnio, prvo ode klanjao poslanikovom mešidu pa dođe, a onda još kad bi klanjao, učio bi dugo u namazu. Učio bi nekoliko stranica ili čak velike sure skroz. Pa tako da je jednog dana, jel, kada je ovaj ashab klanjao za Muaz ibn Džebel, ovaj Sarija, kada je Muaz ibn Džebel odužio sa prvim rekatom, on je drugi rekat sam od sebe nastavio, izdvojio se, sam za sebe klanjao drugi rekat, predao selam i otišao. I kada je završio namaz Muaz ibn Džebel, onda su njom prenijeli ostali, jel, prisutni, rekli kako je taj Sarija postupio. I njega je Muaz ibn Džebel nazvao munafikom, rekao da je on munafik. Kada je to čuo taj ashab, kada se vratio sa polja, odmah je otišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovo ja prepričavam hadis, jel, hadis u Buhari, duži hadis. I kada mu je ispričao jel, šta se desilo, u stvari kako Muaz ibn Džebel oduži dugo uči na namazu, kako on zbog toga to uradio i da ga on nazvao munafikom, zanimljivo to došlo do hadisu, jel, da je to jedna od situacija kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem jako naljutio. Ihmerra veđuhu, da mu je lice pocrvenilo od ljutnje i bijesa, radi prelaženja Allahovih granica, naravno. Jel? Pa je pozvao Muaz ibn Džebela, i ima više rivajeta, u jednom rivajetu rekao Efetanun ente ja Muaz, da si ti onaj koji ljude uvodi u fitnu, čini ljudima vjeru fitnom. I onda mu je rekao, jel, kada klanjaš ljudima, kada predvodiš ljude, uči im vašem se vad duha i slične sure manje.
A kaže, kada klanjaš za sebe, klanjaj, uči koliko hoćeš. I poznat je taj hadis, on je opće pravilo, jel, kako treba imam da, da koliko da uči, kada uči, kada klanja, predvodi ljude. E, kaže, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u jednom rivajetu tih hadisa, فَمَنْ يُسَلِّ بِنَاسِ فَلْيُحَفِّفْ, onaj koji predvodi ljude, neka skrati namaz. فَإِنَّ فِيهِمْ, jer je među njima ko? Među njima je, kaže, daif, merid, dhal hađe, sagir, među njima ima ljudi slabih, ima bolesnih, ima oni koji imaju potrebe, treba da idu brzo, ima djece. A kaže u rivajetu, فَمَنْ يُسَلِّ وَحْدَهُ, ona ko klanja sam za sebe, jel, ne, u džema, ne predvodi džemat, فَلْيُتَوْبِ الْمَعْيَشَا, neka oduži koliko hoće, čita u noći klanjajem. A kad klanjaš među ljudima, vodi računa o onome ko klanja iza tebe. Uglavnom ono što nas interesuje u ovom hadisu, a to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem reagovao na takvo ponašanje Muaz ibn Džebela, što ga nazvamo munafikom, odnosno potvrdio je postupak ovog ashaba, potvrdio je postupak ovog ashaba i ono što je uradio, i od tog postupka su izrečeni određeni fiski propisi, odnosno o napuštanju namaza, izlaženju iz džemata i tako dalje, helem nejse. Ono što nas ovdje interesuje je to u stvari da su ovo bile reakcije poslanika sallallahu alejhi ve sellem na nazivanje određenih ljudi zbog određenih dijela koje se nama vanjšinom čini da su takvi takvi munaficima. I poznato je tako da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao tačno koji su, na osnovu vahja, jel, koji su to munafici koji su bili u Medini. Kao što je došlo u hadisu kod muslima, u muslimovom sahihu, da je broj munafika u Medini bio isna ašara, da je bio 12, 12 je bilo ljudi koji su bili munafici, znači munafici pravi, munafici po akidi. A da nije obavijestio poslanik sa sredem koji su oni poimenični, osim Hudejfu radijallahu anhu, to je znao Hudejfu radijallahu anhu, i čuvao je tu tajnu, nije nikom drugom prenio. Jedino što Omer radijallahu anhu, kada bi neko umro od ashaba, prvo bi gledao da li mu klanja dženazu Huzejfe radijallahu anhu, pa ako bi mu klanjao, i on bi onda klanjao. A ako vidio da Huzejfe radijallahu anhu ne bi klanjao, onda ne bi nio klanjao. Jel? Jer je računo, jel, da Huzejfe zna ko su munafici, a onom, za koga znaš da je sigurno munafik, jel, nije dozvoljeno klanja dženazu. Na osnovu kuranske riječi, vala tu salli alihim, ne mogu da klanjaš, ali Allah je što zabrani poslanik sam klanja, da klanja dženazu munaficima. Helem nejse, uglavnom konkretan odgovor na gornje, jel, da ne treba nazivati, da je to vrlo opasna stvar i vrlo klizav teren, jel, nazivati neku određenu osobu, bez obzira što vidimo određene grijehe na njoj i određene slijedjenje prakse suneta ili prakse islama, da se nazivaju munaficima, jer munafikluk, pravi munafikluk, znači imamo dvije vrste munafikluka, munafikluk po akidi, munafikluk po djelima. Munafikluk po akidi, to mi ne znamo, jel, šta je u čovječijoj duši, u čovječijem srcu, da znamo jel on munafik, čisti pravi munafik u srcu. A što se tiče munafikluka po djelima, jel, to često se može učiniti za neka djela, jel, da ljudi rade, zato što su munafici, a u stvari ne mora to biti tako, jel, da može biti da za određena djela koje radi, makar vidljivo bilo da su to grijesi, da ljudi za te grijehe, za takva djela, možda će imati opravdanje kod Allaha dželešanuhu. Jer mnogi ljudi radi određene grijehe, voli bi da je ne radi, voli bi da se riješi, ali ne mogu iz određenih razloga. Jel. Treba im podrška, treba im teufik kod Allaha dželešanuhu da dostave te grijehe. A ovdje je sad vrlo upitna stvar i to sam ova rečenica kaže, ukoliko osoba potvara i mrzi iskrene vjernike. Ovaj termin iskrene vjernike, ko je u stvari iskren vjernik, oko toga se možemo razići svi ovdje među nama, ko je za tebe, ko je za mene iskren vjernik. Jel? Tu možemo danas naći u praksi, jel, da neko recimo kaže za ljude koji su otišli u džihad i govorili da su oni pravi, jedini pravi iskreni vjernici, da ostali nisu, da su ostali sumnjivi.
mogu reći za ove, jer su pretjeruju tekfir, da su oni pravi iskreni vjernici, a svi ovi drugi da nešto mudruju, pametuju i da su popustili. Ili obrnuto, jel? Znači, termin iskrenog vjernika, jel, je stvar, jel, oko toga se treba složiti, treba na kraju kraja iskren, znači govori iskren, govori o srcu. Otkud si znaš da je on iskren, jel? Neko može vanjštinom da radi mnoga dijela koja su jasna ko dan, da su, jel, da su čista prava praksa islama i koja ukazuju na bogobojaznost i takvaluk, a do stvar čovjek u srcu, jel, ne bude, jel, unutrani svoj, ne bude iskreni vjernik, nego da to radi rijaen, da bi se pokazao, da bi vidjeli da to on radi i tako dalje. Tako da kažemo neko da je iskren vjernik, ne znamo mi da li je iskren vjernik, ne znamo mi šta je u ljudskim srcima. I posvjedočiti da neko da je pravi iskren vjernik, jel to je svjedočenje, kako se kaže, ono, ispred Allaha, otkud ti znaš jel on iskren. Nisi mu otvorio srce da vidiš jel on iskren, niti možeš otvoriti srce. Allah zna jel on iskren, nije iskren. Jel. Mi možemo suditi na osnovu vanjskih dijela, da njegova vanjska dijela ukazuju na salah, na valjanost, da je dobar čovjek, da slijedi istinu, da nasljuje da slijedi, da je pouzdan i tako dalje. A da li je iskren, nije iskren, jer to je između njega i Allaha dželešanu. Ne znam da li sam bio dovoljno jasno u prilike, to je odgovor na ovo pitanje, Allah zna najbolje. Naravno, jel, ovdje samo dopunim, jel, naravno, jasna stvar ovdje tačno je to da onaj ko potvara i mrzi vjernike, ovdje izbacimo ovo iskreno ovdje, da ko potvara i mrzi vjernike, govori protiv vjernika, svašta. Nema sumnje da je to na osnovu hadisa koji bilježi muslim u svom sahihu, dio hadisa je došlo, vola te bagadu, i nemojte se međusobno mrziti. Znači, nije vam dozvoljeno, nije dozvoljeno nam muslimanima da se međusobno mrzimo. Osnova među muslimanima je da se međusobno vole. Naravno, iz ovog se izuzima određeni svađe, prepirke koji prouzrokuju i odvedu toga da se određeni ljudi mrze, gdje bude povod, jel, povod ne bude vjerske prirode, nego povod bude neke dunjaličke prirode, pa onda taj stepen mržnje ima drugačiju, jel, drugačiju dimenziju od onog od one mržnje koja se veže za vjerske stvari, da neki od nas neke mrzimo zato što on praktikuje na takav način vjer i obrnuto. Znači, jedni druge mrze uzajamno zato što su ovaj ovako praktikuje, onaj onako praktikuje vjer. Dok je, jel, u osnova da musliman voli svakog muslimana i to shodno onoliko koliko praktikuje, kako što kaže Ibn Taymije, Ibn Kajim, oni su u detalje govorili o toj temi, znači da je relacija između mumina u tome da vole jedni drugi i da imaju ljubav prema jedni prema drugima shodno praktikovanju vjeri one strane, onog mumina kojeg voliš, jel? I da mrziš u njemu one harame koje radiš kod njega, da mrziš harame koje on radi i ono što ima slijedi od prakse islama, da te stvari kod njega prezriješ i mrziš, a da ono što ima od hajra i da to voliš. I ako je više stvari koje su hajra, da ga, znači, više voliš nego što mrziš one stvari, onoga, njega zbog onih stvari koje ima od harama i nepraktikovanja vjeri. Hele, meni se to je tema za sebe. Uglavnom, to je otprilike odgovor na ovo pitanje, vas zna naj.